U opštini Šid nastavljene su predizborne aktivnosti i radnje, a nakon ukidanja vanrednog stanja zbog koronavirusa, a u tom pravcu ide i ažuriranje jedinstvenog biračkog spiska građana, kaže načelnik opštinske uprave Bojana Mravik. Na osnovu zakona o jedinstvenom biračkom spisku, kao i uputstva za sprovođenje zakona o jedinstvenom biračkom spisku, već dana 11. maja prvo su izdati novi rokovi za vršenje izbornih radnji i dakle u sprovođenju izbora koji su raspisani na sva tri nivoa vlasti, kao što ste već rekli, 21. juna 2020. godine. I u vezi sa tim, opštinska uprava opštine Šid je obavestila javnost, odnosno dala je jasne rokove o nastavku izlaganja na uvid dela jedinstvenog biračka spiska za područje opštine Šid. Sva obaveštenja su urađena na svim jezicima nacionalnih manjina koji su u službenoj upotrebi na teritoriju opštine Šid, 11. maja su dostupna javnosti. U uvidu jedinstveni birački spisak građani mogu da provere lično i elektronski na sajtu Ministarstva za državnu upravu i lokalnu samoupravu. Dakle, svaki građanin koji ima prebivalište na teritoriji opštine Šid ima pravo i da podnese zahtev da izvrši stvari uvid u birački spisak u cilju provere ličnih podataka koje je neophodno da se neki podaci provere od strane građana, pogotovo ukoliko smatra da je bilo nekih promjena u ličnim podacima. On to može uraditi na način da dođe u zgradu opštinske uprave, u kancelariju broj 1, gde će mu ovlašteno lice koje vrši poslove biračkog spiska izvršiti uvid u proveru njegovih podataka. Provera se vrši na osnovu uvida u matični broj građanina i naravno na osnovu lične odnosno važeće legitimacije. Osim na ovaj način, uvid se može izvršiti i elektronskim putem preko nadležnog ministarstva, naravno sve u skladu sa Zakonom o zaštiti podataka o ličnosti. Konačan broj upisanih sa pravom glasa u opštini Šid biće u skladu sa zakonskim rokovima utvrđen 5. juna, a naknadne izmene biće moguće uz rešenje nadležnog ministarstva.